Da je M3 4. I M3 4. Ali on su jednak, on su protiv. Ali to je zdravstvo. 4. Spisat kad bio jednačen. Spisat kad bio jednačen. Sad je to neko. Sad je M4, 3 jednako 2 i L. Ovdje je 2 fi 4 plus fi 3 plus 3 L. D U, ajmo. U1 minus U2. 4 minus U3. Ja, plus točka. M4. Plus M4. Sad, pazi ovo. Znaš 2 fi 4. Ne, nisu nula. 2 fi 4 izrazi jedan preko drugog. Nije fi 4, nego U4. U4, Ali oni su nula. Ovo je izraz jedan preko drugog. Ili izraz fi 3 ili izraz fi 4. Fi 3 smo rekli da je jednako fi 1, a fi 1 je minus fi 4. Znači fi 3 je jednako minus fi 4. Sad baci ga tu. Sad ćemo M4. I dobiti direktno fi 4 imaš ovo. Kroz L. Neka ovo bude fi 4, fi 3 minus fi 4. 2 minus 1 fi 4. Znači fi 4. 2 i kroz L plus puta fi 4. M4 i gotovo. A on je To je sve jedna. u ovom čvoru 4, 3, QL na kvadrat anestira. QL kvadrat. I sad izraz samo tu fi 4. M4, 3 je 2 i kroz L, fi 4 plus QL na kvadrat anestira. Izraz sad